Slobodanka Kojić, predsjednica opštinskog suda Gradačac, tvrdi da je trostruki ubica Nermin Sulejmanović imao jake veze u lokalnoj policiji, piše Kurir. Kojić navodi da je sudija Lela Numanović postupila ispravno jer ju policija nije dostavila nijedan dokaz na osnovu kojeg je mogla da izrekne mjere zaštite koje je tražila nastradala Nezama Hećimović. Sud je zahtjev za izricanje zaštitne mjere prema njenim riječima dobio 7. avgusta i odmah su primijećene nelogičnosti. Uz zahtjev od dokaza je priložena samo službena zabilješka policijske uprave Gradačac od 27. jula, koja je tog dana i sačinjena da je žrtva nasilja 3. na 4. avgust prijavila nasilje, a da je patrola policije 4. avgusta pronašla Nermina Sulejmanovića, koji je negirao izvršenje nasilja. Mislim da se ovdje radi o grešci, jer je zabilješka od 27. jula, a žena je prijavila 3. na 4. avgust. To je dakle nelogično. Dana 7. avgusta policija je saslušala žrtvu, navodi Kojić za Hajat. Nizama je, prema njenim riječima, tada iskoristila mogućnost da ne svjedoči protiv Nermina. Žrtva je rekla da želi da koristi blagodat. Također je rekla da više ne želi da živi sa Nerminom, ali da neće da svjedoči da je izašla iz njegove kuće i da ne želi da svjedoči zato što je Nermin nasilna osoba. Nakon toga sudiji stiže zahtjev za izricanje zaštitne mjere. U tom zahtjevu policija kaže da se 3. avgusta desilo nasilje tako što je Sulejmanović upotrebom fizičke snage zadao Nizami Hećimović nekoliko udaraca po raznim dijelovima tijela, od kojih je zadobila vidljive povrede podliva u predijelu lica i drugih dijelova tijela, što se jasno vidjelo prilikom podnošenja prijave, ali nije tražila medicinsku pomoć. Također je izjavila da joj šalje telefonske pozive i da prijeti njoj i njenoj užoj i široj familiji. To je samo službena zabilješka i njena izjava je bila dokaz, dodaje predsjednica suda, a objavio je Kurir RS. Kojić objašnjava da sud nije donio mjeru koju je Nizama tražila zato što nije bilo dokaza za njene tvrdnje. Nizama je u svojoj izjavi koju je dala pred policijskim organima koristila blagodat i nije opisala tačno kako se desilo i nije rekla kako će svjedočiti. Moguće i zbog straha. Pročitala sam ovaj zahtjev namjerno. Policija kaže da su povrede bile vidljive. Ako već nije htjela da ode doktoru, mogli su da naprave fotodokumentaciju da sudija vidi da žena ima povrede. Mogli su da uzmu njen mobilni telefon i da slikaju poruke ako joj je već slao poruke. Ako ništa drugo, mogli su da uzmu i listing poziva. Da su se obratili sudu, mogli su da dobiju takve naredbe. Mogli su da intervjuišu njenu širu i užu porodicu, da li im Sulejmanović šalje prijeteće poruke. Toga u predmetu uopšte nema. Sutkinja je morala da odbaci zaštitnu mjeru. Treba da budemo pravna država i da radimo, govori Kojić. Naglašava da sud utvrđuje činjenice prije nego što donese konačnu odluku, a te činjenice moraju da budu potkrijepljene dokazima. Sud nije imao ni jedan dokaz da utvrdi tako nešto. Sulejmanović je poznat pravosudnim organima. Mogli su makar da dostave izvod iz kaznene evidencije. Sada se priča da je Sulejmanović ovakav i onakav, međutim morate u svakom predmetu dostaviti izvod iz kaznene evidencije, ali čak ni toga nema iako policija vodi te izvode. Nije bilo dokaza, naglašava Kojić. Predsjednica suda u Gradačcu stala je u odbranu sudije. Sudija se sada napada na društvenim medijima, ali to je neopravdano, ljudi. Nadam se samo da je to iz nekog neznanja. Željela bih da istaknem da se na društvenim mrežama pojavilo rješenje sudije i to samo prva stranica. Nije se pojavila druga i treća stranica gdje sudija decidno objašnjava razloge zašto nije izrekla tu mjeru, izjavila je Kojić. Navodi da sudija nije znala gdje se nalazi Nizama. Drugo pitanje, sutkinja kad je odbacila mjeru nije znala gdje je žena. Ko je rekao Sulejmanoviću gdje ta žena živi, jer je i ovo rješenje o odbacivanju upućeno putem policije? Kad sudija izriče mjere, nema žrtvu pred sobom, ne uzima on izjavu od žrtve, ne uzima izjavu od nasilnika. Sve dokaze da bi se izrekla jedna mjera treba da prikupi policija. Meni je jako žao šta se desilo ovoj sudiji. Žena je radila savjesno, nije imala dokaze. Ja da sam bila umjesto nje, bilo koji sudija, to se zna u pravosudnoj zajednici,
donijeli bismo isto ovakvo rješenje jer nema dokaza. Njena izjava gdje ona koristi blagodat i ne opisuje tačno događaj. Ne znam kako je policija opisala taj događaj kad toga u njenoj izjavi nema. Rješenje je donijeto o odbacivanju samo zbog nedostatka dokaza i sudija je to u ovom rješenju objasnila, rekla je predsjednica suda. A ovako glasi sporno rješenje. Sud u Gradačcu odbio je prijedlog MUP-a Tuzlanskog kantona da Sulejmanoviću odredi zabranu prilaska. Odbacuje se zahtjev MUP-a Tuzlanskog kantona za izricanje predložene zaštitne mjere i zabrane uznemiravanja i uhođenja osobe izložene nasilju i zaštitna mjera približavanja žrtve nasilja te se postupak obustavlja. Presudila je sutkinja iz Gradačca Lejla Numanović. Kojić je za Hayat otkrila i da je Lejla Numanović, koja je odbacila prijedlog Nermina Sulejmanovića, poslala u pritvor zbog nasilničkog ponašanja u periodu od 2006. do 2010. godine. Sulejmanović je već tada sijao strah po Gradačcu. Kasnije je bio optužen na kantonalnom sudu u Tuzli za pokušaj ubistva i osuđen na 3 godine. Dodaje da su Numanović i njeno dijete 6 mjeseci imali policijsku pratnju nakon što ga je poslala u pritvor. Smatra da policija pokušava da odgovornost prebaci na opštinski sud jer su napravili propuste i da je Sulejmanović imao baš jake veze u policiji. Kada ga je Numanović poslala u pritvor, Sulejmanoviću je poslao pismo u kome je tražio od nje da mu pošalje knjigu sa Čekuša o pripadnicima zemunskog klana, što je bilo simbolično. Na internetu se pojavilo ime pripadnice MUP-a za koju se sumnja da je Nerminu Sulejmanoviću otkrila gdje se nalazi žrtva. Mi smo davno posumnjali da je rješenje otišlo iz policije. Sa sutkinjom sam konstantno na telefonskoj vezi. Žena je otvorila bolovanje jer joj je ovo jako teško palo. Numanović je već saznala nezvanično da je rješenje otišlo iz policije, odnosno da je rješenje objavljeno i da je to policija dala. Mi nemamo dokaze za to. Ne mogu sad otići u policijsku upravu i reći, ljudi, šta vi to radite? Što se tiče policajke, to sam vidjela na društvenim mrežama. Ne mogu tu ništa reći, rekla je Kojić. Nermin Sulejmanović, podsjetimo, ubio je u petak na svirep način nevjenčanu suprugu Nizamu Hećimović nakon što ga je prijavila policiji zbog nasilja u porodici. Monstrum je ubistvo Nizame uživo prenosio na društvenim mrežama, a onda nastavio sa krvavim pirom u kome je ubio još 2 i ranio 3 osobe.